Na ovogodišnjim 56. međuopštinskim omladinskim sportskim igrama koje će biti održane u Sokocu, učešće je potvrdilo 27 opština uz najavu učešća oko 2000 učesnika iz tri države. Sokolac inače bio domaćin igara pre 8 godina, ali su domaćini pored toga dodatno investirali u sportsku i ostalu infrastrukturu i sve će biti spremno do početka igara, potvrdio je na skupštini načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica. Uglavnom pripreme idu po planu, iako nam prethodni period nije odgovarao zbog vremenskih uslova, nisu uslovi bili za gradnju, ali nadam se da ćemo sve stići do početka održavanja mosta igara, završiti terene, rehabilitovati tamo gdje je potrebno i rekonstruisati. Već je dosta toga i odrađeno. Završavamo teniske terene, nadam se da će oni biti u funkciji. Teren za odbojku na pijesku i on će biti u funkciji. Kad je u pitanju ishrana, to smo dogovorili sa domaćim privrednicima koja se bave proizvodnjom hrane i koji imaju ugostiteljske objekte. Uz obezbeđenje uslova za sportska nadmetanja u okviru kojih će biti regulisan postupak prenosa oružja preko granice za potrebe streljaštva, obezbeđene su sudije, a imenovane su i komisije koje će pratiti sva takmičenja. Pored svega ovoga, učesnike, a neretko i roditelje takmičara, odnosno učesnika iz udaljenih sredina, zanimaju i pitanja samog smeštaja, što u slučaju manjih sredina, kao što je Sokolac, može biti i tekako opravdano. Međutim, domaćini kažu da zbog ovakvih pitanja nema razloga za brigu. Imamo ljude, privatnike koji su se prijavljivali, njih oko 700 smještajnih kapaciteta imamo, a ostalo ćemo u kolektivni smještajne centrove, da to su osnovna škola i srednja škola, tako da nećemo imati problema. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine izašlo nam je u susret gdje će nam posuditi vojne krevete i posteljinu, gdje ćemo adekvatno da smjestimo sportiste, da bude to čisto i uredno, tako da ne bi bilo problema oko tog segmenta. Konačno, na ovoj sjednici je održano žrebanje za sva takmičenja, a u njima će učestovati u odbojci 4 muške i 16 ženskih ekipa, u košarci 12 muških i 6 ženskih ekipa, a u rukometu 12 muških ekipa. U fudbalu će biti 13 muških i 5 ženskih, dok će u šahu nastupiti 11 i to muških ekipa. U odbojci na pesku će snage odmeriti 4 muške i 10 ženskih sastava, te 7 ekipa u tenisu. Za streljaštvo je prijavljeno 13 muških i 12 ženskih ekipa, dok će se u planinarstvu okušati 14 muških i 7 ženskih postava. Karate će imati 11 muških te 10 ženskih postava, dok će u ribolovu biti isključivo muška konkurencija i to 15 ekipa. Inače, ovogodišnje 56. mose se održavaju od 3. do 7. jula, a planirano je da ih svečano otvori Milorad Dodik, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine.